28-godišnjem Milošu Božoviću iz Istočnog Sarajeva ponovo je potrebna pomoć dobrih ljudi. Za nastavak njegovog liječenja u Moskvi hitno je potrebno prikupiti 350.000 maraka, jer njegovi roditelji, kao ni većina građana u Republici Srpskoj, to ne mogu priuštiti. 28-godišnji Miloš Božović iz Istočnog Sarajeva je 2014. godine kao golman na fudbalskoj utakmici nesrećnim slučajem zadobio teške povrede glave, zbog čega se, uprkos brojnim operacijama, 8 godina nalazi u stanju budne kome. Nakon odlaska u Moskvu na novu metodu liječenja matičnim ćelijama i mozgovnom stimulacijom, njegovo stanje se u velikoj mjeri poboljšalo, a roditelji su dobili novu nadu. Posle te terapije se baš vidi veliki pomak i napredak. Osim stanja svijesti i sve ostale funkcije, reaguje na glasove, na svjetlost, na dodir, toplo, hladno. Bukvalno svi refleksi su se u boljem stanju, sve funkcije. Teško je otvarao usta, sad to mnogo lakše ide, hranim ga i na usta. Aleksandra kaže da je Miloš još u septembru trebao biti u Moskvi na nastavku liječenja, ali da je za to potrebno oko 350.000 maraka, što oni nisu u mogućnosti da priušte. Mi smo već i u septembru trebali otići, ali jednostavno nezgodno više na ovaj način, i tako da smo evo trpili. Pa sad, ako bude dovoljno novca, možda februar, mart, april, na 3 mjeseca. Nezgodno mi je više po ko zna koji put na ovaj način da tražimo pomoć za nastavak Miloševog liječenja, ali drugi način ne postoji. Moramo se boriti, ne smijemo odustati, pogotovo sad, posle toliko godina borbe, kada su stvari krenule u pozitivnom pravcu. Akciju prikupljanja sredstava za Miloševo liječenje pokrenula je opštinska organizacija Crvenog krsta Istočna Iliđa. Ja stvarno želim da pozovem sve ljude dobre volje, kako u Republici Srpskoj, tako u Federaciji, tako u dijaspori, stvarno da čuju ovaj naš vapaj i da u što kraćem vremenskom roku prikupimo određena sredstva kako bi Miloš mogao otići u Rusiju. Čim obezbedimo sredstva, porodica će aktivirati te neke tenčite stvari da mogu otići za Moskvu. Iz opštinske organizacije Crvenog krsta Istočna Iliđa istakli su da će akcija trajati do daljnjeg, dok se ne prikupi novčana sredstva za nastavak liječenja ovog mladića, te da će u decembru biti aktivan i MTEL-ov humanitarni broj.